Ovo je u zadnjih 5 godina četvrta pobjeda sportskog kluba Karađorđe. I posebno nam je drago što je ovo jubilarna 25. godina postojanja Srbijade, najveće sportske manifestacije na severnoameričkom kontinentu. Mi se ponosno vraćamo u Cleveland, gdje će se održati sljedeća Srbijada. Prvi vikend u septembru 2018. godine. Znači, sljedeće godine, draga braćo i sestre, vidimo se u Clevelandu.